ključni dokaz protiv Nasera Keljmendija, za kojim je BiH raspisala potjernicu 2012. bilo je svjedočenje Milana Rašete, 65, dato u Srbiji. Milanov sin Strahinja, koji je nastradao 2008. godine kada je u Beogradu pokušao da postavi eksploziv pod automobil, svom ocu je detaljno ispričao koga je, po čijoj narudžbini i za koliko novca likvidirao, pišu crnogorski mediji. Na osnovu svjedočenja Milana Rašete pokrenuta je policijska akcija Lutka, u kojoj je uhapšeno 30 osumnjičenih za teška djela, razriješeno nekoliko likvidacija i na kraju raspisana potjernica za Keljmendijem. Milan Rašeta ga je označio kao naručioca nekoliko likvidacija, a upravo po Keljmendi nalogu Strahinja je ubio Ramiza Delalića Čelu za 100.000 eura, tvrde izvori iz istrage. Zbog saradnje s tužilaštvima u Srbiji i Hrvatskoj, Milan Rašeta je dobio policijsku zaštitu, on je odlučio da progovori tek pošto je ostao bez sina. Nakon što je raskrinkao jednu od najjačih kriminalnih grupa koje je djelovala u regionu, Rašeta je dobio obezbeđenje, navodi izvor Kurira. Protiv Nasera Keljmendija u BiH se više ne vodi nikakva istraga, jer su odlukom državnog tužioca Olega Čavke svi predmeti u kojima se pominjao ovaj kosovski biznismen arhivirani. Sredinom 2012. godine američki predsjednik Barack Obama potpisao je odluku kojom je Naser Keljmendi stavljen na crnu listu SAD-a i to zbog veza sa narkobiznisom. Keljmendi se duže od 35 godina bavio kriminalnim poslovima kao vođa kriminalne porodice na Balkanu, s mrežom suradnika širom Europe. Kriminalna organizacija Nasera Keljmendija upravlja mrežom distribucije droge koja se proteže od Afganistana, preko Turske do Europe, prvenstveno radi prodaje heroina, ali i zbog trgovine kokainom i ekstazijem. Keljmendi i njegova organizacija također su osumnjičeni za pranje novca, navele su američke vlasti. Keljmendi je, rekosmo, 2012. godine živio u BiH. No, kada su pripadnici SIPE 12. septembra te godine započeli akciju kodnog naziva Lutka, on nije pronađen u svom ilidžanskom hotelu Casa Grande, gdje je živio prethodnih godina. Policijske agencije su sumnjale da mu je dojavljeno za akciju, a obavještajno-sigurnosna agencija BiH tada sa Almirom Džuvom na čelu zabilježila da je Keljmendi imao privatne kontakte sa državnim tužiocem Olegom Čavkom. Tužilaštvo BiH sumnjičilo je Nasera Keljmendija za organizirani kriminal, trgovinu heroinom i ubistvo sarajevskog kriminalca Ramiza Delalića Čele, počinjeno u 27. juna 2007. godine. Nakon neuspješne potrage u BiH, za njim je 2012. godine raspisana međunarodna potjernica. Fahrudin Radončić, inače dobar prijatelj Nasera Keljmendija, optužuje bošnjačku državnu mafiju. Fahrudin Radončić, predsjednik Saveza za bolju budućnost, SBB, i delegat u Domu naroda Bosne i Hercegovine u vremenu procesa na Kosovu, je i drugog dana u sudnici u Prištini u slučaju protiv Nasera Keljmendija došao s torbom dokumenata i dokaza, fotografija, koje je po odobrenju predstavljao sudu, prenosi Patrija. Radončić, svjedok tužilaštva u slučaju Nasera Keljmendija, pred osnovnim sudom u Prištini je izjavio da je za ubistvo Ramiza Delalića Čele apsolutno odgovorna bošnjačka državna mafija, da on ne bi otkrio 10 političkih ubistava, što je Delalić, kako je dodao, to najavio u intervju u Slobodnoj Bosni 2 dana prije njegove smrti, javlja radio Slobodna Evropa. Konačan odgovor još uvijek institucije nisu dale, ali najveća struja je oko ove dvije priče te je javnost podijeljena i jedni vjeruju da je Keljmendi naručilac dok drugi vjeruju da je Delalić ubijen jer je ubijao za Aliju Izetbegovića.